HDZ-o Miroslav Tuđman upozorava da se neke državne tajne u Visokoj ne mogu pohraniti. Po postojećim procedurama moraju biti čuvani u zaštićenom prostoru, pod posebnim režimom, posebnim kasama, posebnim evidencijama. Na lokaciji koju smatra sigurnosno neprikladnom, tvrdi, nema ni prostorije iz koje se donose odluke o važnim sigurnosnim, ali pitanjima iz obrane i vanjske politike. Ono što javnost zove gluha soba, odnosno zaštićena od bilo kakvih mogućih prisluškivanja izvana.